Mostovi kultura manifestacija je koja će okupiti kulturno-umjetničke stvaraoce sva tri naroda sa prostora Tetličke, ali i susjednih opština. Osim nastupa Kudova, planiran je i nastupe poznatih estradnih imena. Za ovaj nesvakidašnji muzičko-scenski spektakl predviđeno je javno snimanje u saradnji sa Hrvatskom radiotelevizijom. Nije bilo ovakvog tipa događaja, međutim, želja njihova, ideja Branka Uvodića, urednika tog zabavnog programa, kulturno zabavnog programa Hrvatske radiotelevizije, bila da se taj serijal prenese i na teritoriju Bosne i Hercegovine, samim tim i na, znači, područje Republike Srpske. Tako da su oni već napravili nekoliko emisija u Odžaku, Orašju i evo sada imaju planu da odrade Teslić. Petrović istakao da pripreme za ovaj događaj u veliko traju. Opština je domaćin i, kako reče, nada se dobrom odzivu Teslićana. Poziv građanima Teslića da dođu, da svakako dva sata dobrog, interesantnog kulturno-zabavnog programa i, da kažem, estradnih umjetnika koje ne mogu baš, koji prvi put dolaze u Teslić, između ostalog, recimo, Neda Ukraden, Nedeljko Bilkić, Hanka Paldum, Jelena Rozga, Zlatko Pejaković, tako da. Muzičko-scenski događaj pod nazivom Mostovi kultura održat će se u srijedu 28. novembra u Sportskom centru Radolinka sa početkom u 19 časova. Cijena ulaznice je 7 konvertibilnih maraka.